Na opštinskom prvenstvu odbojci ženska ekipa osnovne škole Filip Filipović zauzela je drugo mesto, dok je muški tim bio treći. Ova takmičenja organizovao je Savez za školski sport grada Čačka. Odbojka je sport u kome se tradicionalno ističu učenici osnovne škole Filip Filipović. Muška ekipa pobedila je tim iz škole Sveti Sava rezultatom 2-0, a izgubili su u polufinalu od ekipe osnovne škole Milica Pavlović. Pre svega moram reći da je naš nastavnik puno posla uložio u nas. Mi smo jako naporno trenirali, pripremali se za ovo takmičenje svakog dana po dva puta i znali smo da su ekipe, naša konkurencija je bila jako jaka i znali smo da možemo nešto da uradimo, s obzirom da smo imali jako dobru atmosferu u našoj ekipi. Takmičili smo se prošle godine isto u odbojici, osvojili smo prvo mesto na gradskom takmičenju. Kapitan ženske odbojkaške ekipe Nađa Vasilijević ističe da nije bilo lako. Nakon dve pobede izgubili su u finalu od osnovne škole Ratko Mitrović. Ja sam očekivala prvo mesto jer smo bili mnogo jači od njih, ali dobro. Što misliš da je presudilo u njihovu korist? Pa možda naše greške su bile najviše. Kako si ti zadovoljna rezultatom? Pa dobro, dobro smo igrali, sve je bilo super. Sportisti osnovne škole Filip Filipović tradicionalno su nosioci brojnih priznanja na svim nivoima takmičenja. Mora da nam pomenem, u odbojci smo bili prvi muška ekipa, išli smo na okružno takmičenje. Zapažene rezultate postižu i gimnastici. Profesor fizičkog vaspitanja Milan Dačić ističe da uzimaju učešće na svim takmičenjima koje organizuje Savez za školski sport grada Čačka. Svi ovi dječaci i devojčice već treniraju u svojim klubovima, tako da oni imaju želju i volju da naravno i predstavljaju školu i rado se odazivaju na svim takmičenjima koje imaju. U narednoj godini očekuju ih takmičenje u košarci i fudbalu, rukometu. Do tada će učenici ove obrazovne ustanove trenirati kako bi dalje postizali rezultate vredne pomena i dostojno predstavljali grad na Moravi.